Relativnost vremena. Pitanje relativiteta vremena je danas jedna dokazana naučna činjenica. Međutim, ova činjenica je izašla na vidjelo početkom 20. stoljeća Einsteinovom teorijom relativiteta. Do tog perioda čovjek nije znao da je vrijeme jedan relativni pojam da shodno okruženju može pokazivati promjenljivost. Međutim, veliki naučnik Albert Einstein teorijom relativiteta ovu činjenicu dokazao je na sasvim jasan način. Iznio je činjenicu da je vrijeme pojam koji je vezan za masu i brzinu. Tokom cijele historije čovječanstva ovo pitanje nije niko jasno aktualizirao. Osim jednog izuzetka. U Kur'anu su izneseni detalji koji upozoravaju na činjenicu da je vrijeme relativno. U tom kontekstu ovdje možemo navesti nekoliko ajeta koji ilustruju ovu činjenicu. Oni od tebe traži da ih kazna što prije stigne i Allah će ispuniti prijetnju svoju. A samo jedan dan u gospodara tvoga traje koliko hiljadu godina po vašim računa. On upravlja svime, od neba do zemlje, a onda se sve to njemu vraća u danu koji, prema vašem računanju vremena, 1000 godina traje. K njemu se penju meleci i Džibril u danu koji 50.000 godina traje. Činjenica da se na ovako krajnje jasan način govori o relativitetu vremena u Kur'anu koji je objavljen prije niza stoljeća, još jedan je u nizu dokaza da je to Allahova knjiga. Da se ne vrijeme sprijemo. Prvi bi izašao iz Medine iz grada Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Pitaju ga zašto izlaziš ti iz Medine.